Specijalni zaslanik predsjednika SAD-a Donalda Trumpa za dijalog Beograda i Prištine Richard Grenell ocenio je u utorak kao krupan korak to što proširen kapacitet administrativnog prelaza Merdare između centralne Srbije i Kosova i Metohije i da je srpsko osoblje počelo da radi u novom objektu i zahvalio na tome predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. On je na svom Twitteru tako reagovao na objavu američkog ambasadora Antonija Godfrija o proširivanju kapaciteta prelaza Merdare. Zahvaljujući Donaldu Trumpu, Srbija je administrativni prelaz Merdare učinila operativnim, napisao je Grenell na Twitteru.